Oblačnost koja nam je prethodnih dana donosila padavine premešta se na istok, pa će u našoj zemlji biti vedro. Pod uticajem smo toplog vazduha koji struji sa jugozapada. Temperatura u Srbiji do 29 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren, na istoku i planinama povremeno jak severozapadni. Najviša temperatura od 26 do 29 stepeni.